Šta očekuje vladu Crne Gore nakon dobijanja izvještaja o ispunjenosti privremenih mjerila? Gdje je u reformama sektor energetike? I kako riješiti nagomilane probleme u tom resoru? U 24 sata pitamo ministra energetike i rudarstva Sašu Mujovića. Gospodine Mujoviću, dobroveče, hvala što ste gost 24 sat. Dobroveče i hvala na pozivu. Evo, prelazni nivo u integracijama je tu, dobijanje Ibara i dalje smjernice. Ali tu se priča o reformama ne završava, zapravo tek počinje. Kako u vladi gledate na ovaj događaj i koliko vas posla dalje čeka? Pa rekao bih da večeras imamo prava i razloga da slavimo i ne samo vlade Crne Gore, nego cijela Crna Gora. Nije uspjeh vlade Crne Gore, 44. vlade, nego svih oni koji su dali svoj doprinos da dođemo danas do ovog istorijskog dana. Rekao bih, pored dana kada smo pozvali članica NATO, ovo je jedna od najvažnijih odluka i najvažnijih stavki i nečega što je zadesilo Crnu Goru u posljednje vrijeme sa aspekta cjelokupnog, da tako kažem, pozitivnog ambijenta za neke nove dobre stvari. Ali već jutra, kao što smo čuli u vašem prilogu, novi dan, novi izazovi. Jednostavno, ukoliko ovo što se danas desilo iskoristimo na pravi način, onda će to da bude izuzetno pozitivno za našu Crnu Goru. Dakle, dobili smo garanciju da smo zadovoljili minimum onoga što je potrebno sa pravnog aspekta i to je izuzetno jedna dobra i solidna osnova da možemo pledirati da ćemo biti atraktivna destinacija za strana ulaganja, za privlačenje stranih investicija i tako dalje. Jer pazite, ukoliko vi imate državu u kojoj ne postoji vladavina prava, u kojoj imate državu gdje važe neka, da tako kaže, vaša lokalna pravila koja vam ne daje garanciju da ono što uložite možete na pravi način da kontrolišete, ukoliko vi ne garantujete investitoru da u toku igre po znacima navoda nećete minjati pravila igre, onda zaista ne možete pledirati da budete niti ozbiljni, niti da se nadate da ćete napraviti neki značajni progres. Dakle, stvorili smo preduslove, kažem, članstvo u NATO nam je dalo jedan veliki posticaj sa aspekta bezbjednosti, a ovo što je danas potvrđeno je da ispunjamo minimum tih uslova. Dakle, minimum znači minimum. To znači da imamo jako puno prostora da napredujemo i ideja i želja naša da se napreduje kako bi Crna Gora postala članica Evropske unije, ali ne bilo kakva članica Evropske unije, nego jednostavno članica koja je uvažena i koja ima neke postulate i neka pravila i neke norme koje su u skladu sa najboljim evropskim normama i u skladu sa najrazvijenim državama. Želim prosto da se našom državom ponosimo i da jednostavno što prije dostignemo nivo jedne Njemačke, Španije, Italije i tako dalje, drugih evropskih zemalja. Energetika je jedna od najznačajnijih oblasti djelovanja Evropske unije. Usklađivanje zakonodavstva sa pravnom tekovinom Evropske unije. Crna Gora je dio energetske zajednice, ali kako stojimo u tom poglavlju? Koji koraci su napravljeni u toku vašeg mandata i koji su planirani? Moram biti iskren i da vam kažem, kad sam započinjao ovaj mandat, meni u glavi bilo jedina ideja kako što prije realizovati neke projekte. Znači, smatrao sam da je najvažnije kako napraviti neki novi izvor, neku novu elektranu, osvježiti distributivnu i prenosnu mrežu, ali sam vrlo brzo shvatio da je to u stvari finale, da je to tačka na i. A prije toga upravo ide ovo što ste vi sada napomenuli. Mislim da vi za ovih nekoliko mjeseci rada Ministarstvo energetike i rudarstva napravilo zaista krupne iskorake i mislim da jako dobro pratimo tu evropsku agendu i ono što su naše obaveze sa tog aspekta. Reći ću vam da smo pripremili, da je vlada već usvojila zakon o korišćenju energije iz obnovljivih izvora, pomoću koje kreiramo jedan zaista vrlo stimulativni ambijent za nova ulaganja u elektroenergetski sektor. Pripremili smo i vlada usvojila zakon o sigurnosti i snabdevanju nafte i naftnim derivatima, pomoću kojeg mi se obavezujemo da ćemo imati u buduće rezerve nafte i naftnih derivata i na taj način stvaramo i otvaramo perspektivu i mogućnost da materijalna sredstva koja nam je pružila kao pomoć Evropska unija iskoristimo najbolji mogući način u tom sektoru. U pripremi je zakon o rudarstvu, čiji je osnovni zadatak da se jednostavno pokušamo izboriti sa brojnim, nelegalnim da kažem odnosno kamenolomima i raznim drugim tako da kažem stvarima koje su kontra onoga što podrazumijeva zakonodavstvo i zakon i pravda i pravila. Također, ono što je vrlo važno da je u finalnoj fazi i evo, krajem ovog mjeseca očekujem i donošenje krovnog nacionalnog dokumenta, nacionalnog energetskog i klimatskog plana koji će definisati način kako Crna Gora treba da postigne svoje evropske ciljeve u smislu smanjenja emisije CO2 i isto tako povećanja udjela obnovljivih izvora u ukupnoj finalnoj potrošnji. Osim iskoraka, bilo je i izazova. Predlažem da pogledamo prilog u kojem su kolege pokušale da sumiraju neke od posljednjih događaja, pa ćemo nastaviti razgovor.
Poslednje 4 godine oblast energetike i rudarstva obilježile su brojne kontroverze u poslovanju, nezadovoljstva radnika, sumnjiva partnerstva i dugovanja. Veliku je pažnju izazvao i simbol Nikšića, metaloruški gigant Željezara, koja bi trebala da dobije novog vlasnika, i to švajcarsku kompaniju. Međutim, potencijalni zakupac Nikšićke Željezare, ruski biznismen sa izraelskim pasošem Igor Šamiz, je donedavno upravljao, ali i zatvorio tvornicu lakih metala u Šibeniku. Šamizu ovo nije prvi susret sa Nikšićkom Željezarom. Prije 20 godina bio je jedan od vlasnika. Vlada je tada saopštila da je investitor ostao dužan državi oko 2,7 miliona eura na ime poreza, te da su gubici fabrike uvećani na preko 12 miliona eura. Radnici koji su više puta protestovali kažu da ih ne zanima ko će biti njihov novi vlasnik, već samo da se konačno pokrenu pogoni koji ne rade već 4 godine. Niko ne zna kroz što ovi radnici prolaze i kakav, mogu slobodno reći, doživljaju teror od strane izvršne direktorice, koja apsolutno svo vrijeme od kada je došla vara i radnike Željezare, počela vara i vas medije, a mogu slobodno reći i ljude koji vode ovu državu sa pričama koje plasira u posljednje vrijeme. Nije sporna samo saradnja sa novim zakupcem Željezare. Kompanija Kaldera iz Laktaša, koja je 21. marta potpisala sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji sa kćerkom kompanijom Elektroprivrede Crne Gore Solar Gradnja, nalazi se na crnoj listi Ministarstva financija SAD-a zbog povezanosti sa porodicom Milorada Dodika. Na listi je direktor preduzeća Kaldera Company i suvlasnik Milenko Čičić, koji je prije 4 godine prodao svoj većinski udio firmi Prointer. Šta taj ugovor znači, šta obuhvata, te o kakvoj vrsti saradnje riječ, od marta do danas nijesmo uspjeli da saznamo. Mi smo kao mediji uputili pitanja Solaru, šta podrazumijeva ta saradnja, šta podrazumijeva taj ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, ali i dalje smo stali uskraćeni za informacije šta to konkretno znači. Javnost nije dobila informaciju ni o tome šta su posljedice duplog negativnog izvještaja Državne revizorske institucije za CEDIS. Državna revizorska institucija dala je negativna mišljenja na reviziju godišnjih financijskih izvještaja Crnogorskog elektrodistributivnog sistema za 2022. kao i na reviziju pravilnosti poslovanja. Utvrdila je nepravilnosti u oblasti evidencije imovine, odloženih poreskih obaveza, zapošljavanja i javnih nabavki. Rudnik uglja nije platio opštini Pljevlja dug od 2,3 miliona eura na osnovu pravosnažne presude Apelacionog suda iz marta ove godine zbog nepoštovanja ugovora o plaćanju naknade za uređenje gradskog zemljišta. Umjesto toga, najveće pljeveljsko preduzeće sa lokalnom upravom pregovara o modelu kako da vrati dug, a da ne ugrozi poslovanje. Razlog za pregovore je taj što će rudnik, kao i elektroprivreda naredne godine, imati otežano poslovanje zbog osmomjesečnog remonta termoelektrane, koja isporučuje najveće količine uglja za proizvodnju struje i čija prodaja predstavlja osnov prihoda najveće kompanije u Pljevljima. Dosta je toga, ali eto, prije pomenutih događaja da se osvrnemo na onaj najaktuelnije, to je nestanak struje u regionu. Nije bilo informacija o uzrocima. Neki mediji u regionu pisali su da je kvar nastao u Crnoj Gori, što ste vi istog dana demantovali. Međutim, postoji nezvanična informacija da je došlo do otpuštanja nekih radnika u CEDIS-u ili CGS-u zbog tog incidenta. Da li danas znate nešto više o tome šta se u sistemu preduzelo povodom ovog incidenta? Dakle, prvo nisam upoznan sa tom informacijom da je došlo do otpuštanja radnika i da je CEDIS i CGS već detektovao da je taj problem, da su oni izazvali tako nešto. Dakle, Crna Gora, moramo znati, je dio ovaj interkonektivnog sistema. Dakle, dio interkonekcije. Dakle, Crna Gora nije izolovan sistem. I ovaj kvar ovakvih razmjera koji se desio, moram da vam kažem da prosto je nevjerovatno. Evo, kažem, istraga će pokazati, i to su ozbiljne istrage koje se rade, koje traju neki 5 do 6 mjeseci, pa će se tek na osnovu toga, na osnovu te detaljne istrage moći
ovaj suditi, ali da vam kažem, ispad nekog voda u Crnoj Gori, bio to Podgorica, Ribarevine, koje je 400 kilovoltni vod i tako dalje, zaista smatram da nema taj potencijal da može negativno se odraziti i da može ugroziti cijeli, odnosno čitav region. Mora da su se desile, ako se desio ispad tog voda, mora da su se uz to desile još nekoliko simultanih aktivnosti, još nekoliko simultanih ispada koji su jednostavno učinili da se ta cijela situacija bude takva kakva jeste i da dobijemo kao finalni proizvod svega toga ispad koji se nije desio u zadnjih 20-30 godina. Da napomenem to, da nije nikakva ideja da se bilo ko štiti. Ako postoji subjektivna odgovornost, ako je neko, dakle u CEDIS-u nije to mogao biti zato što je CEDIS distributivni nivo, ovo je ipak greška koja se desila na prenosni nivo. Dakle, ako je neko u CGS-u, crnogorskom prenosnom sistemu, kriv, odgovoran i izazvao je svojim neznanjem kratak spoj ili doprinio da dođe do pojave nekog zemljog spoja ili nekom aktivnošću u okviru redovnih tih aktivnosti koji se sprovode priliku upravljanja elektroenergetskim sistemom, napravio nešto iz neznanja ili sa intencijom da to uradi, apsolutno to treba kazniti. Ali pričati i osuđivati, a ne znati cijelu pozadinu i ne znati kako cijela ta interkonekcija funkcioniše je pomalo, pa reći ću, je neozbiljno. Moram reći, sistemi mogu da rade ili izolovano, znači da mi budemo jedno izolovano ostrvo i da ne zavisimo od bilo čega što se dešava u regionu, ili da budemo dio interkonekcije kao što jesmo i da onda jednostavno svi ti potresi, sve te, tako da kažem, oscilacije koje se dešavaju u regionu, one su u većoj ili manjoj mjeri odslikavane na Crnu Goru. Dakle, pazite, evo samo jedna mala još konstatacija. Dakle, šta može biti vjerovatni uzrok svega ovoga? Dakle, vrlo visoko opterećenje s jedne strane, visoke temperature. Trebate da znate, i to treba građani naravno da znaju, havarije i kvarovi, po pravilu, nikad se neće desiti tokom nekog lijepog proljećnog dana kada je temperatura 20 stepeni, kada nemate potrebu za grijanjem i hlađenjem. Desit će se onda kada je to najnepovoljnije za vas kao krajnje konzumente električne energije. Desit će se ili kada su ekstremno visoke temperature, pa tada vazdušni vodovi nemaju svoje prirodno hlađenje na adekvatan način, a plus imate povećanu potrošnju, ili za vrijeme vrlo hladnih dana, kada su ta vaša užad, odnosno provodnici opterećeni takozvanim zimski dodati teretom i prijeti njihovo pucanje, a opet je također i jako visoka potrošnja. Dakle, to su sve stvari koje mogu uticati i još jedna vrlo važna stvar o čemu moramo biti svjesni i što posebno želi apostrofirati. Pazite, što je po meni najveća prijetnja za energetiku cijelog Evrope i svijeta? To je što pitanja energetike polako odlaze iz ruku nas energetičara i nekako čini mi se problem energetike postaje ekonomski problem. A to ne može da bude tako. Dakle, zapamtite, električna energija nije roba kao i svaka druga roba. Znači, kod svake druge robe, znači šta god da radite, s čime god da se bavite, šta god da proizvodite, vaša ideja je da proizvedete što više. Električna energija, ako imate manje, u problemu ste. A ako imate više nego što u datom momentu možete da plasirate, opet ste u problemu. I nemate kud sa tom energijom. Jer jednostavno još uvijek skladišni sistemi nisu dovoljno, tako da kaže, ekonomski isplativi. Dakle, moramo biti vrlo oprezni sa tom implementacijom obnovljivih izvora energije. Ali, i tu da budem vrlo jasan, nije to problem Crne Gore. Nije Crna Gora ta koja forsira stalno tu priču što više obnovljivih izvora energije, što više. To je priča Evropske unije. I mi smo ti koji moramo da slijedimo i mi imamo jasno definisane ciljeve. Ono što sam na početku rekao, da se smanji nivo emisije CO2, da se poveća udio obnovljivih izvora. Ako mi to ne uradimo, mi snosimo konsekvencije. Dakle, jednostavno, poruka je, i mislim da će ovo biti i bez moje poruke, ovo što se desilo, a dešavat će se, bojim se, u budućnosti, da će to biti jedna vrsta otrežnjenja cijeloj Evropi, da se sa obnovljivim izvorima mora pametno, mora strpljivo, mora fazno. I da jednostavno, koliko god mi odbacivali termoelektrane i tako dalje, termoelektrane su osnova stabilnosti sistema. Ako nema termoelektrana, onda ajde makar da radimo hidroelektrane. Treba sistemu inercija, inertno sistemu ne može dati solarna i vjetroelektrana. Imamo dosta tema za razgovor. Evo, čuli smo u prilogu i najave za otkup Željezare. Kompanija je prošlu godinu završila sa gubitkom od 3,5 miliona eura. Agencija za zaštitu konkurencije utvrdila da je kupovina Željezare od strane Elektroprivrede nezakonita državna pomoć. Kakvo je stanje trenutno i kakva je budućnost Željezare? Informacije, izvinite, od potencijalnom zakupcu koji ima iskustva u stečajevima i sukobima sa zakonom nije
ulila optimizam? Nije ulila optimizam možda, ali mislim da treba da vam uliva optimizam stav ove vlade i pristup rešavanju problema ove vlade. Mislim da sam u svakom svom obraćanju rekao da mi je isključivi cilj i jedini cilj i jedina ideja vodilja da se pitanje Željezare riješi na kvalitetan način, a ne po svaku cijenu i nikako da se nešto radi mimo zakona, mimo pravila da se zaobilaze institucije. A evo i konkretno da vam kažem kako smo mi to sve uradili i da vidite što je na kraju finalni zaključak. Dakle, ova firma 8B Capital koju ste spominjali, kontroverznog biznismena Šamisa, dakle, pravo da vam kažem, on je kontroverzan ili nije kontroverzan, ali nije na meni da to sudim. Dakle, imaju organi koji treba i ti ne se bavi. Ja se bavim onim što je on nama ponudio za tu Željezaru. A ponudio je stvari koje su mi ovako na prvi pogled djelovale neadekvatne, ne baš dovoljno dobre. I naravno, šta smo radili? Dakle, nismo se zaletjeli i pošli da svečano presjećamo vrpcu u Željezaru, da se izgrlimo sa radnicima, da kažemo da smo mi spasioci, da smo riješili sve probleme. Ne. Mi smo se obratili zaštitnici imovinskih prava Crne Gore, koja nam je rekla, koja nam je dala zvanični dopis i istakla da su dva člana tog ugovora potpuno neadekvatni, odnosno nisu u skladu sa zakonom. Dakle, jedna od tih stavki je bila sljedeća. Dakle, nakon obaveza gospodina Šamisa je bila da pokrene proces proizvodnje u Čeličani i Kovačnici i da to stavi u pogon za 12 mjeseci. Nakon otpočinjanja procesa proizvodnje i uspostavljanja kontinuiteta u proizvodnje u Čeličani i Kovačnici, gospodin Šamis je nakon određenog vremenskog perioda mogao da napusti taj posao i za to je Elektroprivreda bila u obavezi da mu plati nekih 90% njegovih ulaganja ili da prevedem nekih 5 miliona eura. Dakle, nezakonito. To bi se tretirala kao državna pomoć, gotova priča. Nema dalje, taj ugovor nećemo prihvatiti. Drugo što je tražio gospodin Šamis jeste da uloži 25 miliona eura plus 1 euro i da nakon toga ulaganja imovina Željezare, odnosno prostorije, dakle hale i sva ta oprema koju on kupio i uloži u to da to postaje njegovo. Opet nezakonito, opet smo dobili mišljenje i kažemo to ne može, gospodinu Šamisu hvala, ovaj ugovor ne prolazi. Ajmo dalje. Druga kompanija koja je iskazala interesovanje je kompanija vrlo kredibilna, vrlo referenta, dakle jedna od najreferentnijih kompanija Duferco. Međutim, s njima sam imao i zajedno sa premijerom Spajićem prije nekoliko dana razgovor, jedan zaista otrežnjujući razgovor za mene, gdje su nam prosto vrlo, vrlo onako surovo iskreno rekli kakva je situacija i sa Željezarom, a i sa jednostavno sa cijelim tim konceptom čelika, jednostavno cijele čelika na svjetskom... Je li to isplativo? E, upravo to. Dakle, oni su postavili veliki znak pitanja ispred te isplativosti. Tražili su od nas za strateško partnerstvo otprilike ulaganje vlade na nivou nekih 120-130 miliona eura za vremenski period od 5 do 6 godina i po njima oni bi u tom vremenskom periodu trebali da uspostave i da naprave Željezaru kao profitabilno preduzeće. Ja sam direktno pitao, molim vas, koje su vaše garancije da ćete vi to uraditi? Dakle, ja ulažem 120 miliona državnog novca, kažite mi čime mi garantujete da ćete vi to uspjeti? Kako ja sutra mogu izaći pred svoje građane i reći, evo, potrošio sam 120 miliona iz budžeta, zašto? Oni su mi rekli da je nivo vjerovatnoće da će uspjeti 25-30%. E sad, ajde, ja vas pitam, da li vi imate hrabrosti da uđete u strateško partnerstvo koje košta 120-130 miliona, a gdje je stepen izvjesnosti uspjeha 25-35%? Nisam spreman. Da. Dakle, to je tema koja zahtijeva više vremena. Nažalost, nemamo ga dovoljno. Pokušat ću da obuhvatim više pitanja u jedno. Pažnju javnosti privukla i saradnja EPCG Solar Gradnje sa kompanijom Caldera, koja se nalazi na crnoj listi SAD-a. Kako na to gledate? Da li... Ajmo, ćemo li pitanje po pitanje. Bolje ajde, u redu. Da li vam je prihvatljivo da sarađujemo sa dakle, kompanijom vrlo, koju... vrlo da budem precizan. U momentu stupanja na ministarsku funkciju zatekao sam katastrofalno stanje u Solar Gradnji. Višak radnika, dugove, kompanija koja ne radi, koja je, da kažem, živi parazitski na račun Elektroprivrede Crne Gore, katastrofalno stanje. Moj razgovor sa izvršnom direktoricom Valerijom Savilić je bio, rekao bih, vrlo otvoren i ja sam rekao, dakle, radnike ne... Primili ste radnike, dakle, mislim konkretno ona, nego bivše menadžer, primili ste radnike, nema otpuštanja, želim od vas da nađete način kako te radnike da zbrinemo. Nađite mehanizam kako da ih uposlimo. Izađite na svjetsko tržište, nemojte se samo vezivati za projekte Elektroprivrede Crne Gore, solari 5000 plus 3000 plus i tako dalje. Hoću da vas vidim na tržištu.
I jednostavno, mislim da je ona vrlo korektno shvatila moju poruku i pokušali su da jednostavno nađu neki aranžman gdje bi monteri solar gradnje to neko svoje znanje pokušali da unauče i na međunarodnoj sceni, na međunarodnom tržištu. Pazite, ova kompanija, tada kada smo mi o njoj, kada je sklapan ugovor, ona nije bila na crnoj listi, makar ne prema našim saznanjima. I konačno, ali se već govorilo o tome da ima veze... Ali evo ja da vam postavim kontrapitanje. Pazite, ta ista kompanija kao svog strateškog partnera ima kompaniju Siemens. Hajde mi vi kažete, ima li referentni evropske kompanije od kompanije Siemens? Kako, odakle... Ne, ali da li ima nekih referentnih kompanija u regionu koje nisu... Ali pazite, ajmo da budemo objektivni. Nismo mi Njemačka, nismo mi neko ko može baš tako da bira. Nije solar gradnja toliko referentna, izgrađena i poznata institucija da svi trče za nama. I ja želim samo da budem objektivni. Dakle, i opet da vam kažem, dakle, potpisan je taj ugovor, ali zar vi mislite da posle svog ovoga truda koji smo uložili kao vlada da dođemo do Ibara, da pokažemo spremnost evropskim integracijama, da ću ja nešto podržati što je kontra toga? Odmah da prekinemo bilo kakve insinuacije na tu temu i bilo kakva promišljenja. Ako je bilo što sporno, ugovor je nevažeći od ovoga momenta. Eto. Dobro, da li nam možete ukratko reći šta je sa duplim negativnim mišljenjem DRI za CEDIS, gubici od preko 15 miliona, ugroženo poslovanje i dugovi rudnika uglja, kompanije koje su nekada najbolje poslovale, danas su gubitaši. Vjerujete li da se stanje može sanirati i ako možete da nam kažete da li osjećate političke pritiske kada je riječ o upravljanju ovim kompanijama i da li im se odupirete? Da vam kažem, ajde, počnemo od zadnje pitanja, da li osjećam političke pritiske, ja na pritiske ne pristajem. I pritisci, da tako kažem, da se kolokvijalno izrazi, ne rade kod mene. Dakle, možete me pritiskati koliko god hoćete, ali s ove strane ne ilazite na zid. Šta mogu reći? Da imam neko nasljeđeno političko breme u smislu dogovora koji su napravili prilikom konstituisanja ove vlade u smislu raspodjela mjesta po dubini, širini, po upravnim odborima i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je nešto gdje nemam ingerenciju i gdje ne mogu uticati. A što je po meni, da budem vrlo precizan, pogubno. I dokle se god ne očistimo od politike, u tom aspektu vjerujte da će naši koraci u smislu napretka bilo koje preduzeće biti vrlo, vrlo spori. Mislite li na to što su bivši rukovodioci postavljeni upravne odbore kao zasluge za rad? Da vam kažem, pazite, ja ne mogu se miješati u partijsku politiku i kadriranje pojedinih partija. Dakle, to je njihova odluka. Ja ne bi ništa imao protiv političke, da kažem, imenovanja ako bi te partije delegirale svoje najbolje, najistaknutije članove. Dakle, imate istaknute članove koji se razumiju energetiku, koji su cijeli život provedeni energetici, postaviti ih i ajmo zajedno da radimo. I to je sjajna priča. Ali ako vi postavite nekog partijskog uhljeba koji mijenja, tako da kažem, kompanijske dresove od vlade do vlade i samo se pomira s jedne pozicije na drugu, a nigdje nikada i nikada neće dati nikakav doprinos, onda je to problematično. I onda je to jako otežava moju borbu. Ja, borbu moju, vlade, ministarstva i tako dalje. Ali, kažem... Može li se CEDIS rehabilitovati? Macedi se mora rehabilitovati. On se mora rehabilitovati. Pazite, to je kompanija koja ima monopol u oblasti distribucije. Oni moraju da se rehabilituju. Oni moraju da posluju na način kako to predviđa. Ne smiju se odricati regulatorno dozvoljeno prihoda. Ne smiju raditi nekakve stvari koje su direktno u korist njihove štete. Jer, pazite, za tu počinjenu štetu neće ih niko poslije potapšati po ramenu, nego će im reći da su oni neuspješni. Znači, neko se sada može skriti iza toga što će se oni odreći nečega, a sutra će ta isti reći ne znamo o čemu se radi, vi ste krivci za vaš neuspjeh. Dakle, oni moraju odgovoriti negativno mišljenje revizorske, odnosno državne registrarske institucije. Dakle, moraju, imaju zakonski rok. Mislim da CEDIS sad uspostavio, da kaže, novi menadžment u smislu izvršnog direktora. Mislim da su napravili, da to ide sa tehničkog aspekta u dobrom pravcu. Dakle, mislim da se rešavaju jednom izuzetno dobrom dinamikom tehnički problemi u CEDIS-u. Ima ih. Moramo biti vrlo spremni za dolazeću turističku sezonu. Imamo probleme nasljeđene u primorskom regionu. Dakle, ne bi me čudilo da bude ispada u reonu Ulcinja, Budve i tako dalje tokom ljeta, zato što se nije ulagalo u infrastrukturu. Pazite, vrlo sam nespokojan i vrlo mi je žao što onog dana kad se desio ispad, ovaj veliki ispad, desilo se da mještani stare Zlatice,
znači naselje u Podgorici, da ima da i nekoliko puta ispada transformatorska stanica koja je preopterećena. Dakle, to su sve neuralgične tačke koje zahtijevaju konstantan monitoring i konstantno ulaganje. Gospodine Mujoviću, žao mi je što nemamo više vremena. Ove teme to zaslužuju. Hvala vam što ste bili gost 24. Na raspolaganju sa vama i gledaocima uvijek kad god imate ovako neke dileme, na raspolaganju sam da ih zajednički prodiskutujemo. Hvala još jednom.